أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. زاخر الله خام تريفه ده الله جل شانه دوك سنة دبراني صلوات السلام إذا ناشك وجه قصنيك محمد عليه الصلاة والسلام za njegovu časnu porodicu i ashabe i sve one koji budu slijedili njegov put do sudnjeg dana. Najistinitije riječi su Allahova riječi, najbolje uputa, sunet Božijeg poslanika Muhammed alejhi salatu vesselam. Allah dželle šanuhu ve dželle celaluhu je čovjeku dao puno blagodati, puno nimeta. Od svih blagodati najvažnije i najbolji blagodat je uputa na Allahu Đelešanuhu, u Allahu Đelešanuhu vjeri i uputa na Allahu Đelešanuhu u Đele Đelarovu putu. Zato Allah propisao da mi u svakom namazu od Allaha tražimo da nas uputi na pravi put. Ihdi nas siratan mustaqim. U suri koji često, odnosno u svakom namazu izgovaramo, od Allaha tražimo da nas uputi na pravi put. Na put oni koje Allah Đelešanuhu uputio, dao im puno blagodati. Također od Allaha tražimo da nas zaštiti od onog puta, onih na koje se Allah Đelešanuhu naljutio, i da nas ne uputi na put onih koji su u zabludi. U današnjem kratkom vazu ćemo inša Allah pokušati da spomenemo neke od razloga koji se isprečuju pred čovjekom kada je u pitanju njegova uputa, odnosno hidajet na pravi put. Ako pažljivo čitamo Kur'an i hadise Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidjet ćemo da je Allah Dželešanu od nas, kao što smo spomenuli, tražio da uvijek tražimo da Allah Dželešanu da nas uputi na pravi put. Minimum 17 puta u toku dana mi trebamo da izgovorimo ovu dovu, da zatražimo da Allaha Dželešanu da nas uputi na pravi put. Također, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u puno svojih dova ukazivao na važnost toga da te Allah Dželešanu uputi. Pa je zato jedna od poznatih dova Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila: Allahumma inni es'aluke ath-thabata wal-azimata fi ar-rushd. Gospodaru moj, od tebe tražim ustrajnost, da budem ustrajan i da se čvrsto držim svog puta. Vol azimete fi rušt. I od tebe tražim, gospodaru moj, da mi daš snažnu volju i odlučnost da prihvatim ono što je razumno i razgovorito, odnosno Allahom Đelešanu put. Također, prenosi se da je Abu Bekr radijallahu anhu vardahu, kada bi klanjao akšamski namaz, često bi na trećem rekatu, iako nije propisano da se nakon Fatihe uči neka sura, znači nije obavezno, on bi proučio dovu: Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedejtena wa hab lana min ladunke rahme. Gospodar naš, ne daj da naša srca skrenu sa pravog puta nakon što si ih ti uputio. Znači u svemu ovo vidimo jednu odlučnost i Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba i prvih vjernika da od Allaha traže tu ustrajnost i tu uput od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato su, kako je islamsko pravilo, da često puta da bi spoznali vrijednost neke stvari, moramo da spoznamo šta je štetno ako nemamo tu osobinu. Kaže jedna arapska poslovica da ako hoćeš da vidiš vrijednost neke stvari, uporedi je sa onim što je suprotno. Pa je zato, pa ćemo danas zato i sad spomenuti neke od tih prepreka koji se isprečuju pred čovjekom i koji mu ne daju da se uputi na pravi put. Prva i najvažnija je nepoznavanje istine. I također, koja je često puta povezana s tim da čovjek, nakon što spozna istinu, treba da bude spreman da joj da pravo predivnosti, da bude ona uvijek na prvom mjestu, a ne da u skladu sa svojim strastima ili prohtjevima ili potrebama menja ono što je istina.
Naprotiv, istina je kao takva i ona se treba uvijek staviti na prvo mjesto. I na njeno mjesto koje zaslužuje. Ali ne da bude, znači ono što je suprotno, da mi vrednujemo tu istinu prema našim prohtjevima. Zato je prva i najvažnija stvar koju čovjek treba da ima na umu je, ukoliko hoćemo da budemo upućeni, mi trebamo da znamo šta je uputa. Zato i u svim hudbama koje je držao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, govorio da je najistinitiji govor Allahov govor, da je najbolja uputa uputa Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da bi ljude podstiknuo na to da traže uputu i istinu u Allahovoj knjizi i u sunetu Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ko se bude držao ovih dva izvora upute, taj će biti upućen. Također, druga stvar, nakon što spoznamo istinu, ono što je naša dužnost je da damo prvenstvo, da uvijek ta istina bude naša vodilja, a ne da u skladu sa našim prohtjevima mi menjamo ono što je istina. Zato i tarul haq, da damo predinstvo onome što je istina. Zato Allah Dželešanu u Kuranu govoreći o stanju prvih ljudi koji nisu spoznali istinu, kaže ok, fe tasbiru, ala ma lam tuhit bihi hubra. Kako ćeš ti biti ustrajan za nešto što ne znaš? Za nešto što ne znaš. Također, i ono pravilo koje je u islamu, da je svako od nas dužan, da kada istinu vidi kao istinu, da je slijedi. Kao što je došlo u jednoj dobi koja se prenosi, Allahumma erinil haqqa haqqan var zuknati ba'ahu, gospodaru moj, pokaži mi istinu kao istinu i daj mi da je slijedim. I pokaži mi neistinu kao neistinu i pomogni mi da se od nje okanem. Druga prepreka koja se isprečava na put upute je to da često puta ljudi ne pripreme svoje srce. I taj čovjek nije u stanju da prihvati istinu. Allah zato u Kur'anu kaže: "Wallahu la yahdi al-qawma al-zalimin, wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin, wallahu la yahdi al-qawma al-fasikin." Allah ne upućuje na pravi put one koji su nevjernici, ne upućuje one koji su grešni, ne upućuje one koji su nepravedni. Što će da ovim kaže Allah Dželešanu? Da je preduslov da bi bili upućeni na pravi put, da mi vidimo i shvatimo da je neophodno da pripremimo naše srce. Kao što je jedna zdjela, jedna posuda, da bi nešto u njoj stavili, trebamo je, ako hoćemo staviti nešto što je čisto, da je operemo, da je očistimo i da je pripremimo, tako i srce vjernika. Treba se pripremiti da je prihvatilo istinu. Zato puno ljudi koji su nemani prema svojem srcu, ne mogu da prime istinu, zato što njihovo srce nije u stanju pripravnosti da primi uput od Allaha Dželešanu. Zato Allah Dželešanu u Kuranu kaže, kada govori o ljudima čija su srca osora, tvrda i daleka od spominjanja od Allaha Dželešanu, dešava se ono što je suprotno. Allah u Kuranu kaže: "Ela bi zikri Allahi tatmainul kulub." Za vjernike, kada se spominje Allah i spomene Allah subhanahu wa ta'ala, njihova se srca smire. Dok, kada govori o nevjernicima, šta kaže? وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. Kada se spominje jedini Allah Dželešanuhu, gospodar svjetova, odna se srca vjernika, nevjernika, oni koji ne vjeruju u sudnji dan, učvrste i osjećaju se nelagodno. Znači, osjećaju neku mržnju, neku nelagodnost, neku nestrpljivost, neki sikret, s koji ne mogu da prihvate zato što se spominje jedini Allah Dželešanu o Dželešanu. Pa onda kaže: وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِنْ دُونِهِ. A kada se spomenu druga i lažna božanstva ili njihove strasti, njihovi prohtjevi, إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, onda se njihova srca raduju. Odjednom se menja stanje. Zašto? Zato što to srce nije pripremljeno. Zato svaki vjernik treba da ima na umu da ukoliko hoće da njegovo srce prihvati istinu, prihvati uput od Allaha, treba da radi na tome da popravi stanje svojeg srca, da ga očisti kao što čisti svoju posudu prije nego što u nju stavi hranu ili nešto drugo. Zato postoji jedna izreka od učenih ljudi da se ne može srce ispuniti imanom ukoliko si ga već ispunio nečim drugim. Treća i veoma važna prepreka ispred hidajeta, a koja nažalost postoji, je da ljudima često puta njihova vlast, njihovo bogatstvo, njihovi prohtjevi ne daju da prihvate istinu. Poznata je
priča o, odnosno istinska priča, nije to priča koja je izmišljena, o Heraklu koji je bio vladar Bizantije, koji je vladao Damaskom i Sirijom u vrijeme kada je postao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je do njega došao Ebu Sufjan, kada je došao u Damasku, on ga je pozvao da bi ga upitao nekim osobinama ovog pejgambera. Pa kada mu je sve odgovorio, rekao, ako je istina ovo što ti govoriš, taj će čovjek zavladati zemljom koja je ispod mojih nogu. I kada bi imao mogućnost da do njega dođe, onda bi otišao i prao bi mu noge. Znači, oprao bi mu noge. Ko kaže, kaže kraj. Ali kada je čuo nemir od njegove te bliske svite koji su bili oko njega, onda je šta rekao, ja ću ostati na vjeri kršćanstva na kojoj je bio. Znači, spriječila ga je ta vlast, strah da će izgubiti poziciju, strah da će se susresti i suočiti sa svojim narodom, bila je bio razlog da on ne prihvati, da on ne prihvati istinu. To je ista priča povezana i sa Ebu Džehlom, koji kaže, mi smo uvijek naše pleme, njegovo pleme i pleme, Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Benu Hašim, uvijek smo se natjecali ko će biti vođa plemena Kurejš, ko će biti onaj koji će predvoditi ovo pleme. Tako da smo uvijek bili blizu jedan drugoga. Sve dok nije poslat Muhammed alejhi selam, pa su onda rekli, među nama ima jedan čovjek kojeg je Allah odabrao da bude pejgamber, pa smo mi, znači on kaže, ja sam odlučio da na svaki mogući način ratujem protiv njega. Znači ta zavis i ta mržnja i ta želja da on uvijek bude na prvom mjestu i da bude među odabranima, ga je spriječa da primi istinu. I treća, odnosno četvrta stvar koja se ispriječava na putu upute je zavis i kibr, oholost, koja je spriječila šeitana da prihvati ono što mu je Allah Dželešanuhu naredio. Znači, nakon što je stvorio Adama, alejhiselam, Allah je zatražio od meleka da učine seždu Adamu, alejhiselam, i među njima je bio i šeitan Iblis, koji je do tog vremena bio na visokom položaju sa svojim ibadetom, pa mu je Allah Dželešanuhu naredio da i on učini seždu. Onda je on rekao, šta, ene hajru minhu, počeo je da koristi svoju logiku i da uspoređuje sebe sa Adamom, ali se nam kaže, ja sam bolji od njega, njega si stvorio od blata, a ja sam stvoren od vatre, pa ga je Allah Dželešanuhu prokleo i udalio od rahmeta. Znači, udalio ga je od upute, a udaljavanje od upute znači šta? Allahovu srdžbu, znači zabludu i gubljenje pravog puta. Zato, draga braćo, uvijek trebamo da imamo na umu da što više učimo o našoj vjeri, da naučimo istinu o njoj, da damo predivstvo, da uvijek prihvatimo ono što je istina kao istina, da se čuvamo svega onoga što može spriječiti da naša srca budu ustrojena na Allahovom putu u ibadetu i svim dobrim djelima koje nam je Allah Dželešanuhu naredio. Također, koristim priliku da vas podsjetim na dan Ašura, to je 10. dan mjeseca Muharema, koji je sunet postiti, on je sutra, znači u subotu, svako ona koji ima mogućnosti da isposti ovaj dan, njem suneti od Božijeg poslanika da ga isposti i za ovaj dan je Božji poslanik rekao, ko isposti ovaj dan, bit će mu oprošteni grijehovi prošle godine. Znači, to je velika nagrada, grijehovi jedne godine, manji grijehovi, naravno, na njih mislimo, bit će oprošteni onome koji isposti ovaj dan u ime Allaha Dželešanuhu ođele Dželanuhu. Također suneta je da mu se doda još jedan dan ili prije ili posle, znači ko danas posti, može da i sutra posti, ili sutra i prek sutra, da bi na taj način zaradio ovu nagradu kod Allaha Dželešanuhu. Allah molim da nas uputi na pravi put, da nam daje iskrenost, da nam daje ustrajnost i strpljenje na Allahovom putu i da budemo od onih koji slušaju najbolje riječi i slijede ih, i da ne budemo od onih koji slušaju uputu, ali se od nje udaljavaju, kao što nažalost rade mnogi ljudi danas, čuju i vide šta je uputa, ali ne slijede. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين